Počelo je svečano i uz zahvalnost za podršku i doprinost u radu, Udruženje penzionera Prijepolja povelje je dodelilo predsjedniku Saveza penzionera Srbije Đuri Periću i njegovom zameniku Vasiliju Belobrkoviću. Lično su povelju primili direktor Republičkog fonda penzijskog i invalidskog osiguranja filijale Užice Sreten Selaković i načelnik finansija filijale Milivoje Jošović. Posthumno povelja je dodeljena i predsjedniku Udruženja penzionera opštine Priboj Radovanu Rovčaninu, a uručena je njegovoj supruzi. Zahvalnost za doprinos u radu iskazana je i članovima udruženja Milunu Čaraveši, Vojislavu Draškoviću i Siniši Nestoroviću. U radnom delu Skupštine razmatrani su izveštaj o radu u prošloj godini i plan aktivnosti za tekuću godinu. Sve aktivnosti su humanitarnog karaktera. Pre svega mi nabavljamo i distribuiramo ogrev, životne namirnice našim penzionerima, pogotovo što imamo dosta siromašnih penzionera koji ne mogu to da nabave za gotovo, dajemo na kredit. Među redovnim aktivnostima je organizovanje desetodnevnog odlaska članova i članica udruženja u Pribojsku banju. Svi penzioneri koji god žele i koji bez obzira na visinu penzije ili bilo koju uslove mogu da se prijave jedna ili dve ture, idemo, vozimo ih na banju, zatim izlete pravimo na olimpijadu trećeg doba, idemo, delimo određene pomoći onim koji su najugroženiji, sarađujemo sa Centrom za socijalni rad, sa Crveni krstom. Crveni krst nam je prošle godine dao dva puta pakete da mi podelimo svojim penzionerima koji znamo da su najugroženiji. Nema bitnih promjena u radu udruženja ovoj godini u odnosu na prošlu, kako bi se kreditiranjem nabavke ogreva i namirnica težak materijalni položaj velikog broja penzionera i penzionerki učinio podnošljivijim.